الله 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 الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن اكتفى بأثرهم ودعا بدعوتهم إلى يوم الدين أما بعد kako bih skrenuo pažnju i zadržao što više vašu koncentraciju na ovom dersu, odmah ću naglasiti kako sam nazvao ovaj ders koji ću uz Allahovu dželešanuhu pomoć u narednih pola sata do 40 minuta truditi se da vam iznesem sa što više dokaza iz Kur'ana i Sunneta. A ders se zove kako postati milioner. Kako postati milioner. Šejh Hajrudin, nemoj još pisati, prevest ćemo ovaj naziv na šerijatski jezik, ako Bog da. Ja ovo prvo malo da oni razumiju, jezik koji često slušaju, jel, možda i na TV-u, možda slušajući vijesti, možda preko interneta, često dolazi reklama, kako postati milioner. Međutim, sad je malo kod vas, vidim, skrenuo sam pažnju, ali ipak se pitate, ima tu malo nelogičnosti. Ovo je ipak efendija. Jel? Kakve on ima veze sa temom kako postati milioner? On nije nikakav broker sa Wall Streeta, nije završio ekonomski fakultet, nije ni neki samouki trgovac pa da ima neke radnje, firme, pa da ima tamo, jel, da mu se vidi znak te Allahove blagodati na njemu, a hoće da nam priča o ovoj temi, kako postati milioner. Mi na islamskim fakultetima, nismo imali, bar na fakultetu kojem smo završili, ja i šejh Hajrudin, fakultet Dave, nismo imali propise ekonomije i trikove kako, na koji način postati milioner. Dunjalučki gledano. Jesmo imali predmete koji su vezani za ekonomiju, morali smo znati neke stvari o zekatu, kako podijeliti zekat, na koji način, kako izračunati. Također nasljedno pravo, tu je imalo dosta ekonomije, matematike, kako podijeliti, kome ide koji dio, kome ne ide i tako dalje i tako dalje. Ali svakako nisam učio na fakultetu trikove u ekonomiji kako uvećati svoj imetak. Dunjalučki opet gledano. Međutim, jesam učio kako islamski, šerijatski povećati korist u tom imetku. Dakle, prijevod ovog dersa na šerijatski jezik kako postati milijore glasi kako postići bereket u imetku. Kako postići bereket u imetku. Šta je to bereket? Često čujete, čak se ova riječ udomaćila u našem bosanskom jeziku. Pa neki kažu bereket, neki kažu beričet. Čak i u srpskom i hrvatskom i sadašnjem crnogorskom jeziku postoji ova riječ beričet, a koja je svakako riječ iz šerijatskih tekstova, dakle, riječ arapskog porijekla. Pa bi bilo dobro da znamo šta je to bereket, prije nego što počnemo govoriti o samom bereketu u imetku. Pa kaže šejh Ibn Uthaymin, al-baraka kathratul khair fi šej. Kaže, mnoštvo koristi u nekoj stvari. Eto, to je bereket. Kako postići mnoštvo, pazite, ne samo mnoštvo, koristi. Ovo je vrlo bitna riječ. Postići mnoštvo koristi u nekoj stvari. U kojoj stvari? U svim stvarima, u svim ni'metima koje nam je Allah subhanahu wa ta'ala dao. Pa
Pa može se postići korist, veličina koristi ili sad kažemo bereket u znanju. Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem učio dovu Abdullahu ibn Abbasu da mu da ga Allah subhanahu wa ta'ala poduči znanju i da mu dadne bereket u znanju. I dova Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem se primila i danas kada bilo koji kuranski ajet hoćete da protumačite, da pročitate tefsir, ispod njega morate naći ime Abdullah ibn Abbas radijallahu ta'ala anhuma. Pa imate bereket u vremenu. Nešto što se zove bereket u vremenu. Jel' tako? Allahumma barik li ummeti fi bukuriha. Dova Allahovog poslanika sallallahu alaihi wa sallam. Hadisu kojeg bilježi između ostalih imam Tirmidhi, imam Ahmed. Gospodaru, podari bereket mome ummetu u vremenu kad? U ranom ustajanju i ranom započinjanju posla. Dakle, nakon što klanjamo sabah namaz. Pa postoji bereket u glasu. Bereket u glasu. Koji ashab je imao bereket u glasu? Kada je učio Kur'an jedne noći, primijetio je da se svjetlost u obliku zvijezde primiče ka njemu. Tako da su se konji, odnosno konj, u njegovoj blizini toliko uznemirio da se i on uplašio, pa je stao. I ta se svjetlost naglo udaljila. Pa je došao, obavijestio poslanika sallallahu alejhi ve sellem o tome, pa mu je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao da su to bili meleci koje je zadivio glas, njegov glas učenja Kur'ana. Dakle, Allah mu je dao bereket u čemu? U glasu. Da su meleki pošli da siđu i kaže da si nastavio, došli bi i vidio bi meleki. Usaid ibn Hudair radijallahu ta'ala anhu. Pa imate bereket u sinovima, u djeci. Jel' tako? Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem ashabu Anasu ibn Malik učio dovu da mu Allah između ostalog podari bereket u djeci. Pa je imao preko 100 djece. Poznati ashab prenosi od hadisa imao preko 100 djece. Anas ibn Malik radijallahu ta'ala anhu. Dakle, u svim blagodatima koje imamo, sa kojima se susrećemo, postoji bereket. Je li vam to jasno? Prema tome ima i bereket u imetku. Dakle, i imetak je Allahova blagodat. El malu wal banuna zinatul hayati dunja. Zinatul hayati dunja. Dakle, imetak i djeca vaša, vaše potomstvo, su ukras na ovome svijetu. Pa je u jednom od hadisa Allahu poslanik sallallahu alaihi wa sallam nakon što je upitan da li je oholost da čovjek koji ima novca kupi i lijepo dijelo, dakle čovjek koji ima, kome je Allah podario bereketu i metku, da li je to oholost, znak oholosti, da se u skladu sa svojim materijalnim stanjem i obuče. Šta je rekao Allahu poslanik sallallahu alaihi wa sallam? Allah voli da se na njegovom robu vide tragovi Allahove milosti prema tome robu. Je li tako? Dakle, imetak je blagodat. Ali imetak također može biti i znak propasti. Wa'lamu annama amwalukum wa auladukum fitna. I znajte da u imecima vašim i djeci vašoj postoji određena doza fitne, smutnje, koja vas može šta? Odvratiti od Allahovog puta.
يا أيها الذين آمنوا لا تلهكم أموالكم ولا أولادكم عن ذكر الله. O vi koji vjerujete, nemojte da dozvolite da vas imetak vaš i djeca vaša odvrate od Allahovog puta. Dakle, vidimo da imetak, kao i svaka druga blagodat, braćo moja, i zdravlje, i slobodno vrijeme, i djeca, i porodica, i znanje, mogu biti i blagodat, a mogu biti i putevi propasti, u zavisnosti kako se ti prema toj blagodati postaviš. Da bi se mi postavili prema ovom Allahovom daru, koji se zove imetak, na način da ovaj imetak svjedoči na sudnjemu danu za nas, a ne protiv nas, održat ćemo ovaj ders. Posebno, braćo moja, ovdje, zato što imetak kao Allahova blagodat ovdje u Švedskoj je blagodat koja je zaobišla vrlo malo ljudi. Odnosno, velika većina vas je obdarena ovim Allahovim darom i ovim Allahovim ni'metom, koji može biti znak propasti ako se postavite na pogrešan način. A tako mi Allaha obilazeći ovdje džemate, obilazeći braću muslimane, obilazit će i Bošnjake koji ne prakticiraju vjeru. Vjerujte da je jedan od najvećih uzroka i sebeba propasti njihove na dunjaluku, bar ono što sad vidimo, možda Allah dželle šanuhu dadne njima priliku da se pokaju, ono sad što vidimo, jeste taj nepravilan, šerijatski gledano nepravilan odnos prema imetku. I onda se oni postave prema imetku onako kako sam ja na početku rekao, kako postati milioner. Pa čovjek radi malo mu jedan posao, nego radi dva posla. Dva posla. Pa mu malo dva posla, pa još vikendom radi gdje je dupla dnevnica ili satica. Pa mu malo to, pa onaj godišnji odmor ne ide, ne iskoristi da ode na hadž ili na umru, ili da isposti Ramazan onako kako bi trebao ispostiti svaki musliman u rahatluku, nego i taj mjesec iskoristi i radi. Kaže, ne mogu da posti, moram da radim. Godinama tako, a njegovo dijete pored njega raste. Pa dijete umjesto u džamiju ode u bilijar klub. Sljedeće godine u kockarnicu. Sljedeće godine u kafanu. Sljedeće godine u mafijaški neki kartel gdje se koristi i prodaje droga i tako dalje i tako dalje. I na sudnjem danu to dijete dođe i svjedoči protiv njega. Džabati tri smjene, džabati vikendi, džabati i taj odmor što si radio, kada će sve to da bude šta? Dokaz protiv tebe na sudnjem danu, a ne za tebe. Prije nego što pođemo o samim koracima koje čovjek treba poduzeti da bi postigao bereket u imetku i da bi imetak iskoristio na najbolji mogući način, stičući Allahovo subhanahu wa ta'ala zadovoljstvo, neka opća pravila u vezi bereketa. Da ne kažete posle, vidi ovaj efendija prolupo. Naravno, navodeći šerijetske dokaze. Prvo, svaka blagodat, pa prema tome i imetak, jeste Allahovo vlasništvo. Nije tvoje. Lillahi ma fis samawati wa ma fil ard. Allahovo je sve što je na nebesima i sve što je na zemlji. I to oko kojim gledaš, i to uho kojim slušaš, i taj nos kojim dišeš, i to srce koje te održava u životu, sve Allahovo subhanahu wa ta'ala. Ali ti je podareno na emanet. Iz jednog razloga, li jubliju, li jubliju, li jubliju, ejukum, ahsanu amala,
da bi vas Allah iskušao da vidi kako ćete koristiti taj imetak i te Allahove blagodati. Pa onaj koji svoje oči koristi u hajru, čitajući knjige islamske, gledajući u Kur'an, gledajući znakove Allahove veličine, veličine Allahovog stvaranja na nebesima i na zemlji, taj će na sudnjem danu njegove oči kao blagodat svjedočit će za njega, ne protiv njega. Onaj koji jezik bude koristio u pozivanju drugih u hajr, u čitanju Kur'ana, u spominjanju Allaha subhanahu wa ta'ala, u traženju oprosta od Allaha subhanahu wa ta'ala, njegov jezik na sudnjem danu šta? Će svjedočiti za njega, ne protiv njega. Onaj koji imetak bude koristio, imetak koji mu je ko dao? Allah subhanahu wa ta'ala. Taj imetak koji imaš u džepu, i taj imetak koji imaš na bankovski račun, i taj imetak koji si pretočio u nekretnine u Bosni i Hercegovini, neki čak i u Turskoj, nije tvoj imetak. Nije tvoj imetak. Sad će neko reći, čekaj Fendija, ja cijel život radim, zato ti viče, to nije moje, pa čije je? Allahovo subhanahu wa ta'ala. Ali ti je Allah dao povjerenje da vidi kako ćeš ga koristiti. Gdje je dokaz? Ajde sad, naučili ste bar to, recite, Efendija, znamo mi da ste završio negdje islamske škole. Kala Allahu wa kala Rasul. Reci, dokaz, rekao Allah, rekao Allahu poslanik, sallallahu alaihi sallam. Wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul maut. Kaže Allah dželešanu suri Al-Munafikun, kaže, i vi udijelite, jel od vašeg imetka? Jel kaže Allah dželešanu, udijelite od vašeg imetka? Ne, kaže, i vi udijelite od onoga što smo vam vi dali, što je naše, ali smo vam vi dali u povjerenje, kaže Allah dželešanu, prije nego što nekome od vas dođe smrtni čas. Pa posle toga kaže, gospodaru moj, možeš li odgoditi ovaj smrtni čas samo da podijelim ja još imetka do sad nisam dijelio i da budem od onih koji su dobri, koji će uspjeti na ovom i na onom svijetu. Je li tako? Dakle, Allah dželešanu kaže وَأَنْفِقُوا مِمَّا رَزَقْنَاكُمْ i udijelite od onoga što je naše, što smo vas obskrbili sa time, i od toga vi trebate da udijelite. A to nije nikako vaše. E to je jedan od najvećih problema. Što čovjek misli da ono što zaradi da je to njegovo. I da tu nema niko više pravo u tome. Nije. To što zaradiš i ako prođe recimo granicu zekata, ono 2,5% nije tvoje. Nije tvoje. To je pripada, to je Allahovo, ali je Allah odredio da to pripadne kome? Onih 8 kategorija koji su spomenuti u 60. ajetu sure At-Taube. Gotovo, završeno. E to kad shvatimo, onda to je prvi korak kako postati milioner. Jel? To je prvi korak. Ko nema ovaj korak? Ko misli da je taj imetak u njegovom džepu? Njegov. Nema toga ništa. Ona kuća što je kupio u Bosni, da je to njegovo. Da je to trud. Jeste to trud njegovog rada, ali je to prvo Allahovo subhanahu wa ta'ala i to je Allah dao njemu na povjerenje i Allah ga opskrbio sa time. Druga stvar, drugo pravilo vezano za bereket. Pazite, sva ova pravila koja mi ovdje navodimo, zasnovana na šarijatskim temeljima, skroz su suprotna od pravila koja su ustanovili, utemeljili dunjalučari i ljudi koji ne vjeruju Allaha. Skroz suprotno. Dakle, mi ovo što pričamo nema veze sa njima. Oni bi nas proglasili ludim i rekli vi ste za psihijatrije. A mi kažemo ne, nego ste vi nevjernici i vi ako nastavite tako, vi ste za džehennem. Tako mi njima kažemo. Jel tako? Drugo, količina u islamu nema veze sa bereketom. Količina nečega, brojnost nečega. Ne znači da ako si ti
na bankovskom računu bolji za milione kruna od mene, da si ti bogatiji od mene. To u islamu i sa bereketom u islamu nema nikakve veze. Apsolutno. Aj sad, kako ovo? Najbolji primjer iz sure koju učimo svaki petak. Dva čovjeka kojima je Allah subhanahu wa ta'ala dao imetak i djecu. Ali jednom dao više. Allah mu dao više, kad se obraća ovom svom drugu koji je imao manje, kaže ima više imetka i potomstvo mi je mnogo jače i u broju i u svemu. A ovaj drugi je bio vjernik za razliku od ovog kome je Allah dao dunjalučki gledano više. Pa ga podsjećao na Allaha. Govorio mu ovo što sam ja u prvoj tački govorio, nije to tvoje, to je Allahovo. Pa se zahvalio Allahu. لو لا إذ دخلت جنتك قلت ما شاء الله لا قوة إلا بالله. Da si Bog dao kad ulaziš u taj svoj vrt koji ti je Allah dao, koji je bolji od mog, rekao Allahova je moć, ovo je sve Allahovo i samo Allahu pripada sva moć i sva snaga. Priznaješ dakle da je to sve Allahovo. Jel tako? Šta je ovaj rekao kafir? Kala, ma adunnu anta bide hadi abeda. Rekao je, ja ne mislim da će ovo ikad proći. Ja ne vjerujem u to što ti pričaš. Ja vjerujem u ono što ja vidim svojim očima. Vidim mnoštvo imetka, mnoštvo djece. I toliko toga ima da ne mislim da će ovo ikad prestati. I došao jedno jutro u njivu. Nema ništa. Ledina. Ha? وَيَقُولُ يَا لَيْتَنِي لَمْ أُشْرِكْ بِرَبِّي أَحَدًا. Kad je vidio da je ovaj bio u pravu, da mu je govorio da je to sve Allahovo, da je to Allahovo davanje, tak ta količina ne znači ništa, da u tome nije bereket. Bereket je ono što je Allah dao. Kad je vidio da je ovaj bio u pravu, kaže da je dao Bog, da sam ja povjerovao onom mojem drugu. I da nikad nisam sumnjao da Allah postoji i da je ovo sve Allahovo i da nikad Allahu širk učinio nisam. Jel tako? Jel vam jasno, braćo moje? Količina, brojnost, ništa ne znači. Hadis u Muslimu od Džabir ibn Abdillah radijallahu ta'ala anhu. Bitka na Hendeku. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem i njegovi ashabi iskovali plan kako da zaštite Medinu od napada mnogobrojnih nevjernika. Da iskopaju jedan veliki kanal. Tu je bilo puno posla, braćo. U to vrijeme ručno se kopalo. Vrućine, nema dovoljno vode, nema dovoljno hrane. Ashabi stalno izmoreni i psihički i fizički. Od stalne prijetnje i stalnog ratova. I nema druge, poslanik sa selem prvi i kopa, a sahabi za njim. I Džabir imao nešto malo hrane kod kuće i dogovorio se sa ženom da malo ugosti poslanika sa selem i nekolicinu ashaba. I to mu žena skrenula pažnju, dakle, zovni poslaniku sa selem i nekoliko ashaba, nema za sve. Ima mesa i tijesta. I kaže Džabir, sluša ženu, jel, ne smije sad, misli, nije papučar što mi kažemo, nego ahlak prema ženi. Jer žena je direktor u kući za hranu. Žena rekla, može poslanika sa selem i nekoliko sahaba, gotovo. I dolazi Džabir i poslaniku sa selem da ne čuje niko. Ima hrane, ti još nekoliko sahaba, povedi sa sobom, idemo kod mene kući da jedemo. I on je svoju obavezu i zapovijest koju je primio od žene ispunio. Međutim,
Poslanik sa sredem se okreće i sve one koji su bili tu. Idemo kod Džabira, zove nas na ručak. Jel, Džabiru sad nezgodno, rekao koliko sava sad dovodim, na kraju hadisa kaže, Džabir, tako mi Allaha, bilo je više od 1000. Dakle, hrana koja je bila za, za desetak ljudi, sad, kako ću sad ja ženi na oči, kako ću ovim ljudima, nema samo za desetoricu, kako ću se nahraniti 1000 ljudi? Kaže poslanik sa selem, svi idemo kod Džabira, zove nas na ručak. Ali kaže Džabiru, nemojte dirati ništa, ni tijesto, ni meso, dok ja ne dođem. Jel' tako? Pa je poslanik sa selem, kada je došao, ljucno malo u tijesto, malo za mjesu, malo ono meso, kaže Džabir, jeli smo svi. Niko nije izašao da se nije zasitio, 1000 ljudi. I kaže, kad su izašli, ostalo je više nego što je bilo spremljeno. E, to je bereket. E, to je bereket. Dakle, nema veze nikakve sa količinom. To je bereket kod nas muslimana. Ima li ovo da sumnja? Ne smiješ da sumnješ. Znaš zbog čega ne smiješ da sumnješ? Jer sumnja kvari iman. Jedan od šartova, od uslova da ti šehadet la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah bude ispravan jeste jekin, ubjeđenje, nema sumnje. Innamal mu'minuna alladhina amanu billahi wa rasulihi thumma lam yartabu. Innamal mu'minuna, kaže Allah Dželešanu, zaista su vjernici oni koji vjeruju u Allaha i njegovog poslanika i nikad više posle toga ne sumnjaju. Dakle, je rekao Allah, je rekao njegov poslanik sa selem, nema sumnje, gotovo. Vjerujemo da je poslanik sa selem sa hranom koja je namijenjena za desetoricu nahranio 1000 i da je ostalo više hrane nego što je bilo. Sličan hadis bilježi imam Tirmidi, imam Ahmed sa ispravnim lancem prenosioca od Ebu Hureyre. Kaže Ebu Hureyre radijallahu ta'ala an, imao sam neki mali svježljaj datula. I bili siromašni ashabi. Zna, to mu je za nekoliko dana. Šta ću da radim? Ha? Šta ću da radim? Neću da odem u banku da uzmem kamatu kod židova. Tad je kod židova imala kamata. Kod židova je uvijek bila kamata. Jel' tako? Mogli su da odu da uzmu kamatu, kredit, kao što danas braća mnoga rade. Uzmu kamatu i imaću da jedem narednih godinu dana. Ne! Šta radi Ebu Hurere? Otići ću kod poslanika sa srlem i otišao. I zamolio, kaže Allahu poslaniče, da zamoli Allaha da mi poveća bereket u ovim datulama. Jer treba mu, treba jest nekoliko dana sa par datula. I kaže poslanik sa srlem, uzeo datule i proučio bereket za te datule Ebu Hureri. I kaže, rekao poslanik sa srlem, ovaj savežljaj nikada nemoj otvarati. Kada hoćeš da uzmeš datulu, zavuči ruku, izvuči datulu, ali ga nemoj nikad otvarati i stresati šta je unutra. I kaže Ebu Hureyre, kaže, tovara i tovara datula sam izvadio iz tog svežljaja i nahranio mnoge. I nikada taj svežljaj nije presušio sve do dana kada je Uthman radijallahu ta'ala anhu ubijen i kada je Ebu Hureyre u toj gužvi vjerovatno da zaštiti Uthmana i sjepao mu se taj svežljaj i pao. Ali to je bereket. Je li vam jasno računa? Dakle, imamo i mi magiju i, jel, al halal magiju, David Copperfielda u islamu, ali halal. Četvrta stvar vezana za bereket, mi ne znamo gdje je bereket u nekim stvarima. A to je Allahova mudrost da bi se čovjek trudio da traži bereket. I da bi zahvaljivao Allahu na bereket. Je li tako? Zna li neko u zadnjoj trećini noći? Mi znamo zadnja trećina noći. Znaš li tačno kad je onaj čas kad će ti se dova primiti? Ili petkom kad je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao? Ne znaš. I zato ti cijeli petak donosiš salavate i doviš Allahu subhanahu wa ta'ala. Jel' tako? Allahova mudrost da više činiš ibadat Allahu subhanahu wa ta'ala. Ili hadis kojeg bilježi ima muslim u vezi hrane. Kaže poslanik sallallahu alaihi wasallam, nemojte ostavljati ništa od hrane
čak i onaj dio hrane što vam, to je mali dio hrane, on se ne vidi, što vam ostane na prstima, obližite. Obližite. Zbog čega? Ha? Zato što ne znate u kojem dijelu hrane je bereket. Traži bereket tamo gdje je, ali opet nije spomenuo gdje je tačno. Ne znate, ali ga tražite. Je li tako? Sljedeća stvar, vezana za bereket. Mnoge stvari vezane za bereket ne slažu se sa naučnim dostignućima, dunjalučkim, kada kažem. Je li tako? Mnoge stvari se ne slažu. Kako? Prinese vam neko sad veliku tepsiju neke hrane. I vi znate, ona najkvalitetnija hrana i meso servira se uglavnom gdje? Na sredini. Na torti gdje se stavi najbolji dio? Ha? Gdje se stavi ona jagoda? Na sredini. Je li tako? I dunjalučki gledano, kad bi otišao kod dunjalučara koji tako prave hranu, kada bi htio da jedeš, znaš, ne možeš pojesti cijelu tepsiju. Prenio ti cijelu tepsiju, ti znaš, ne možeš pojesti cijelu. Možeš pojesti dio. Dunjalučki gledano, gdje bi ti prvo zahvatio? Ha? Prvo bi u sredini, jel? Ili kad bi ti neko rekao, imaš samo pravo na jedan zalogaj da uhvatiš, ti bi pravac u sredini, jel tamo gdje? Je li tu bereket? Dunjalučki gledano, jeste. Dunjalučki gledano, tu je bereket. Ali nije, šerijetski nije. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, gdje da jedemo? Ispred sebe, jer ako uzmeš u sredini, tu se bereket smanjuje. Dalje, hadis kojeg bilježi Ibn Mađe, Imam Tirmidhi i Imam Ahmed. Od Aisha radijallahu ta'ala anha, kaže, sjeo je poslanik sallallahu alejhi ve sellem da jede sa još šestoricom ashaba. Šestorica ashaba. I jeli? Jeli? Jeli jedno vrijeme? Jeli? Jeli? I kaže, u tome dolazi jedan beduin. I sjeda za sofrom i ono što su poslanik sallallahu alejhi ve sellem i šestorica njegovih ashaba, jeli dugo vremena, on dođe i kaže, smaza iz dva zalogaja. Je li tako? I sad bi mi rekli, ko se najviše ovdje najeo? Dunjalučki gledalo, najviše se najeo ovaj beduin. Došao iz dva zalogaja, sve pokupio, hop, hop, da ne ostane šta drugima, jel, da on što više pojede. Dunjalučki gledalo, on se više najeo. Šta je rekao poslanik sallallahu alejhi ve sellem? Da je rekao bismillah. Da je rekao bismillah na početku, ne bi se ovako desilo, jel? Pa je onda podučio, ako neko od vas zaboravi bismilu na početku, neka kaže kad se sjeti bismillah fi evelihi wahiri. Kaže, jedan brat mi priča na večeru, došli, kaže, jedan brat, ma ne možeš mu prinijeti. Jete, tok mu ja jedno vrijeme nisam rekao, brate, izvini, si ti spomenuo bismilu. Kaže, kad je pomenuo bismilu, onda se osjetio da se najeo. Je li tako? Dakle, dunjalučki gledano, niđe veze. Čuš, ovi muslimani kažu, neće se najeti, ako ne kaže bismila. Kako to, kakve veze ima, rekao bismila ili ne rekao? Kad ti ja prinesem burek, jarane moj, 30 godina pravim burek, prste da obližeš. Rekao ti bismila, ne rekao ti će se najeti. E nije. Nego ne reci bismila, 10 buraka ćeš ti njemu pojest, ti se nećeš najeti. A ja ako kažem bismila, ja ću pojest dva zaloga, ja se najem. I još zadnja stvar vezana za bereket, jedno pravilo, kako se približava sudnji dan. Opće pravilo, ne mora da znači za svaku generaciju, opće pravilo da će se bereket smanjivati u svemu. U vremenu, sve spomenuto u hadisima koji govore o blizini sudnjega dana. U moralu, u znanju i u ostalim stvarima.
Jel vam jasno, braćo? E, jeste li shvatili da ova metoda o kojoj ja pričam, šerijatska metoda kako doći do imetka i steći bereket u imetku, nema veze sa dunjalučkim stvarima. Ako niste, nećemo dalje da idemo. Optužit ćete mi poslije da nisam dobro. Napisat ćete žalbu. Ako jeste, idemo dalje. Na brzaka ima 8 načina kako povećati imetak. Sve gori za gori. Dunjalučki gledano. Ali inšala za vaš islamski džep, sve bolje i bolje. Prvi korak, prvi način kako da postanete milioneri, kako da uvećate vaš imetak, kako da dođete do bereketa u imetku, jeste hidžra. Hidžra iz mjesta gdje nemate prostora, gdje nemate mogućnosti da se posvetite Allahovoj dželle ve ala vjeri, da preselite u mjesto gdje toga ima. وَمَنْ يُهَاجِرْ فِي سَبِيلِ اللَّهِ يَجِدْ فِي الْأَرْضِ مُرَاغَمًا كَثِيرًا وَسَعَةً, kaže Allah Jalšanu suri An-Nisa 100. ajet. A onaj ko u ime Allaha, pazite, ovo je bitan detalj, u ime Allaha, ne u ime boljeg posla, ne u ime ljepšeg grada, kaže idem ja u Pariz, Pariz je ljepši, ima Eiffelovu kulu, u Stockholm toga nema. Je li tako? Ili kaže idem u London, tamo živi kraljevska porodica, tamo je šeref, čast, živjeti, tamo idem. Ne, nego kaže, čuo sam, aha, u tom i tom gradu ima šejh, iz čije škole Kur'ana svake godine čujem izađe po dvoje, troje djece, hafiza. Kaže, žena, ma gdje ćeš u tu selendru, samo jedna ulica ima. Kažeš, tu idemo. Kaže, ko se u ime Allaha preseli, naći će na zemlji, uprkos svojim neprijateljima koji su ga istjerali, mnoga prostrana mjesta gdje može živjeti, wasa'a, i širinu, slobodu, u Korkutov prijevod stoji sloboda, međutim, mufesiri kažu, sa'a i širinu u Allahovom risku. Hidžar, braćo moje, onaj ko se plaši, a živi, braćo moje, koliko sam braće ovdje vidio, braće, živi negdje u gore sa, tu samo živi on i medvjed. Ali on gore ima dobar posao. I on gore živi godinama. Sin mu pao u depresiju. Žena mu pala u depresiju. On kupio kuću pored crkve. Prva komšija, prvi komšija mu crkva. Čim izađe na bilo koji prozor, samo vidi crkvu. I zove me, kaže, cijela mi je porodica u depresiju. Jedva je GPS moj našao njega, gdje je on. Eto, tu živi. Kad sam otišao gore, cijela familija, i on je osjedio. Nije u tolike godine. Kaže, u depresiju. Pa kako ne bili u depresiju? Allah ti dao svako dobro. Jesi ikad čuo Eza? Jesi ikad razmišljao Allahu? Kaže, ali ja imam ovdje posao. E, odlično. Može li sad posao da ti izbavi dijete iz ovog stanja? I kaže, ne može. Pa što si mene zvao? Pa čuo sam da imami to mogu da... Aha, čuo si. Mogu, ali možeš i ti. Učini hidžru, vađib ti je. Šta ćeš tu? Nećeš sa medvjedom moći halku Kur'ana. Ništa, bježi odatle. Šta ćeš tu? Hidžra. Ovo je smiješno, braće moje, ali mnoga braća imaju ovako koji žive. Džemat, slušali se ders od šeha Hirudina. Ako bi dodao nešto, ja bi sam to pokvario. Neću više ništa da dodaju. Imaćete na snimku ako Bog da. Džemat, mnoga braća, ovdje ne, oni, ja vjerujem da su mnogi čuli samo džemat, da je to u džamiju kad hoćeš da klanjaš. Da mnogi nisu ni znali što znači džemat. U pravom smislu riječi. Hidžra. Drugi način. Kaže, praćenje hadža sa umrom. Dakle, što više ići na hadž umru. Sad će opet neko reći, čovječe, znaš ti koliko hadž košta? 40.000 kruna, ti vičeš 40.000 kruna, da dajem svake godine 10.000 kruna za umru, 50.000 kruna godišnje i da će mi se imat i metak povećati. Hoće.
imetak će ti se povećati. Kako? Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, opet hadis koji bilježi Tirmizi i Imam Ahmed u svome Musnedu. Kaže, pratite hadž sa umrom. Odnosno, činite ih redovno. Spajajte između hadža i umre. Jer zaista, kaže, to čisti od siromaštva i od grijeha, kao što kovač koji kuje metal čisti zlato, srebro i metal od onih nevaljaština, prljaština u metalu. Ko je ovo rekao? Poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Imam svjedočanstvo jednog brata od prošle godine. Žena mu odlučila da ide na umru. Kaže, ja ni dinara. Nema ušteđevine. Kaže, da će Allah, žena. I kaže, ja, hajde, šta ću, prijavim se tamo. Jesam li se ja prijavio tamo, registrirao za umru, dolaze pare. Prije nego što je trebalo da se da, ja sam skupio pare i dao. A radi se o velikoj familiji. Radi se od preko 100.000 kruna, 10.000 eura za umru. Dobro. Razmišljao sam šta ću, dobro, daću sav imetak, pozajmit ću se za umru, šta ću kad se vratim, subhanallah. Nemam ništa. Skupio, otišao na umru, vratio se, kupio novo auto. Niđe se nije pozao. Kupio novo auto. Svjedočanstvo, brate. Našeg brata, alhamdulillah. Bez toga moramo vjerovati jer je to govor poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Treće je rodbinske veze. Hadis Buharija gdje kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, ko želi da mu Allah subhanahu wa ta'ala poveća rizk u imetku, između ostalog, neka održava rodbinske veze. Neka održava rodbinske veze. Kaže, kako ću ja rodbinske veze, ja čim nazovem dole u Bosnu, onaj kaže, znaš, treba mi, napravio sam novu kuću, samo mi treba još nešto malo, možeš li postati, kada nazovem ovog drugog rođaka, onaj, znaš kako onaj, ja bi jednu kravu da imam, znaš, djeca, trećeg, kaže, kako ću ja održavam rodbinske veze, oni me opljačkaš. E, nije to to, nego je rekao poslanik, sallallahu alaihi sallam, održavaj rodbinske veze, pa će ti Allah subhanahu wa ta'ala povećati. Gotovo, završeno. Sljut, punkt. Kako kaže Švedi. Ha, to sam učio. Svidjela mi se ta izraz. Sljut, punkt. Tačka, gotovo. Nema pozne toga. Znači, tačka i gotovo. Je li jasno? Četvrto, opet, ne slaže se sa naukom ovih dunjalučara, sadaka. Izdvajanje iz džepa što više. Braćo moja, iktar ili štednja ili čuvanje u sefovima je osobina židova, nije osobina muslimana. Imam Buhari bilježi hadis gdje je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, čovjek će postići sreću na ovom dunjaluku kad učini tri stvari. Jedna od tih stvari jeste infak qabla iktar. Da dijeli imetak prije nego što odluči da ga stavi na bankovni konto. Ili u sef. Neko ima sef, neko ima bankovni konto. Hoćeš da izađeš iz depresije, da ti sin izađe iz depresije, otvori onaj sef tamo, ne znam koja ti je šifra, ide, Allah te dao svako dobro, podijeli na Allahov putu, pa će ti se ostvariti ovo što je rekao poslanik sallallahu alejhi ve sellem. I plus ćeš imati više. I plus ćeš imati više. Dalje, to je osobina šeitana. E šeipanu, ja idukumul faqr, kaže Allah dželešanu suri Al-Bekr, šeitan je taj koji vas plaši siromaštvo. I to je šeitanova stvar, nešto što se zove štednja. Kaže, koliko imaš ušteđeno? Kaže, imam preko milion. To ti štednja? Ti još malo prestičeš Bill Gatesa, brate. Kakva štednja? Muslimani nemaju hleba, dedeš, ti imaš milion kruna na konto. Jesi ti zdravo, brate? Kaže, ali štenje, brate, znaš. Kod nas je ovdje, braću, panika uhvati kad u frižderu nestane namirnice za manje od 2 mjeseca. Kaže, Boga mi, ovo Hanuma, ovo nam je dovoljno za 50-ak dana. Moramo nešto da smislimo. Ne ide ovo ovako.
Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem u jednom hadisu, ko za taj dan ustane zdrav i za taj dan ima samo hrane, to je najsretniji čovjek na svijetu. Najsretniji. A onaj koji kuka kad mu 59 dana dođe da nema za 59 dana, za 60 dana, nego samo za 59, taj je najnesrećniji čovjek na svijetu, vjerujte. Bio on musliman ili nemusliman. Ebu Bekr i Omer su sve vezali kamen oko stomaka od vlade. Pa je li imao srećni čovjek od Ebu Bekra? Nakon poslanika sallallahu alejhi ve sellem, od poslanika sallallahu alejhi ve sellem do sudnjeg dana, hoće li imati srećni čovjek od Ebu Bekra? Neće. Hoće li imati srećni čovjek poslije Ebu Bekra od Omera? Neće. Dakle, braće moje, sadaka. Čak je poslanik sallallahu alejhi ve sellem preporučivao i siromašnim ashabima da udjeljuju na Allahovom putu. U Mu'džamul Kebir od imama Taberanija bilježi se predaje da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao Bilalu: ja Bilal, anfik. Ili kako stoji u hadisu, tačnije i preciznije, anfik ja Bilal, udijeli sadaku o Bilal. Ko je bio Bilal, braćo moje? Bivši rob, koga je Abu Bekr otkupio da ga onaj gazda ne bi mučio. Bivši rob, muezin Allahov poslanika sallallahu alejhi ve sellem, habešija, crni. Nije imao puno imetka za vrijeme života poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Ali njemu kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem: "Anfik ja Bilal, wa la takhsha min dhilli 'arshi iqlalan." I nemoj da se plašiš od onoga koji je iznad arša da će ti umanjiti. Imam Tirmidhi sa ispravnim lancem prenosioca bilježi predaju da je od Enesa ibn Malika da su u vrijeme poslanika sallallahu alejhi ve sellem postojala dvojica braći. Rođene braće. Jedan od njih bio dobar trgovac i posvijetio se trgovini, a ovaj drugi ništa nije radio, posvijetio se islamskom znanju. I prolazilo vrijeme, ovaj radio, pomagao ovoga, ovaj učio znanje. I ovo mu više došla voda do poda, došlo mu do grla i došlo da se žali poslaniku sallallahu alejhi ve sellem: o Allahu poslaniče, lijepo je to, jel, što on stiče znanje. Lijepo je to, on je moj brat, ja sam ga pomagao. Ali dokle više, ne mogu on tamo, jel, ništa ne radi, uči vjeru, ništa ne radi. Ali učenje vjere je najveći posao. Ali to ne razumije onaj koji nije dobro potkovan znanjem islamskim. Jel tako? Ništa ne radi od dunjaluka, svo vrijeme ja radim i ja ga pomažem. Šta je rekao poslanik sallallahu alejhi ve sellem? Šta mu je rekao? Nemoj više, pusti svoj posao, imaš svoju porodicu, nek se snađe. Jel tako rekao poslanik sallallahu alejhi ve sellem? Kaže: ne, nastavi. Jer je moguće da je Allah subhanahu wa ta'ala dao tebi bereket i rizk zato što njega pomažeš. Pa braćo moja, možda Allah daje vama rizk zato što nekog pomažete od familije, zato što pomažete davetske projekte, zato što pomažete džamije. Ne znaš. Ali ako ne budeš davao, to je znak propasti. I to je znak da nećeš imati bereketa u imetku. A nedostatak bereketa u imetku onda dovodi do nedostatka bereketa u zdravlju, nedostatka bereketa u vremenu itd. itd. Peta stvar, ibadet. Kaže, šta kaže oni, ništa ne radi po cijel dan, oni kaže, odraše onaj one pantalone od klanjanja u džami. Kaže, kad mu kažeš, brate, što ne klanjaš? Ja radim. I se ja kaže, dok vam ko ti? Kaže, Allah poslani sallallahu alejhi ve sellem u hadisu kojeg bilježi imam Tirmidhi, hadis je kudsi. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem da je Allah rekao: o sine Ademov, okreni se ibadetu meni, pa ću tvoja prsa obogatiti, učiniti bogatim. I zaštiti ću te od siromaštva. A ako tako ne uradiš, dakle ne budeš se posvetio namazu, ne budeš se posvetio postu, ne budeš davao zekat, ne budeš se posvetio učenju Kur'ana, učenju Allahove vjere, kaže Allah dželle šanuhu, napunit ću tvoje ruke pune posla.
Evo i sad oni sa početka priče što rade po cijelu dan i noć i vikende, jel? Evo i ovom hadisu spominje i poslanik sa selem, nije ih promašio, jel? Kaže, napunit ću tvoje ruke pune posla, a neću te zaštititi od siromaštva. Allahu ekbar. Dakle, što više činiš ibadet, veći imetak. Više bereketa u imetku. Tako da priča oni koji kažu ja nemam vremena, ne pije vodu. Direktno se suprotstavljaju tekstovima i hadisima Allahovog poslanika sallallahu alaihi wasallam. Šesta stvar, tevekul. Oslonac na Allaha. Trebamo, braćo moja, da kupimo džamiju. I pođemo stavljati na papiru. Jesmo li počeli da stavljamo na papiru? Pazite, nije zgoreg napraviti neki plan, napraviti, jel? Plan treba da bude. Ali jesmo li počeli da računamo u krunu tamo? Aha, ovdje, ovo, ovdje, ovo. Gotovo. To je, braćo moja, odmah u startu taj plan propao. Tu nema ni džamije, tu se nikad proklanjati neće. Imamo li osnovu, otprilike, da nas ima dovoljno u ovom džematu, da smo ekonomski jaki, da možemo napraviti džamiju? Nema više papira. Znači, to je plan. Onda slijedi šta? Tevekkul. وَمَنْ يَتَوَكِّلْ عَلَى اللَّهِ فَهُوَ حَسْبُهُ. Ko se osloni na Allaha, Allah mu je dovoljan. U svemu. I u zdravlju, i u imetku, i u djeci, i u islamskom znanju. U svemu. Ko se osloni na Allaha. Ali posebno ima jedan hadis. Posebno ima jedan hadis gdje se spominju ptice. Zbog čega ptice? Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kada bi se vi oslonili na Allaha istinskim tevekulom, istinskim oslancem. Ne kažeš ti riječima ja sam se oslonio na Allaha, a ovamo ne možeš da spavaš od onog papira što si crtao. Mi smo kupili, potpisali ugovor, kao što smo mi sad potpisali ugovor za ovaj davetski centar, pa često u braću što su potpisali kažemo, ništa ako ne skupimo, vi idete u zatvor, jel? Švedski zatvor nije toliko loš, pogotovo za ekonomske prestupnike, imate svoju kuću, imate, jel, samo imate ogradu, ispred koje ne možete ići. Imate Kur'an, imate dersove, imate SDO stranicu, inšala kad izađete, hifz je tu, jel tako? Ali nije, braćo moja, tevekul, inša Allah. I ja sam ubijeđen, ni jedan procenat ne sumnjam da mi nećemo uspjeti u ovom projektu. Ni jedan procent. Oslonili smo se, inša Allahu ta'ala, na Allaha subhanahu wa ta'ala. Dakle, da se vi oslonite na Allaha istinskim tevekulom, Allah bi vas obskrbio kao što obskrbljuje ptica. Ptica, kaže, napusti izutra gnjezdo praznog stomaka. Ima li ptica plan u glavi gdje ona treba da ide? Ne ima ona pojma. Da li će ne ići neko tu koji hoće da prošeta pa je kupio malo onog hljeba ili šta ono, pa je ona troši, ona veze nema. Ali ona je izašla iz svog gnjezda, praznog stomaka, jer se ikad ptica vratila na gnjezdo praznog stomaka? Nije, nego punog stomaka. E tako kada bi se mi oslonili na Allaha subhanahu wa ta'ala u risku, tako bi mi izgledali isto kao ptice. Uvijek bi se vraćali šta? Punih stomaka. Pretposljednja stvar, takvaluk. وَمَنْ يَتَّقِ اللَّهَ يَجْعَلَهُ مَخْرَجَا وَيَرْزُقُهُ مِنْ حَيْثُ لَا يَحْتَسِبُ. A ko se Allaha boji, Allah će mu dati izlaz iz svake situacije i obskrbiti ga odakle se ne nada. E, ovdje ćemo samo malo da zastanemo. Šta znači takva luk? Takva. Znači činiti ono što je Allah naredio i njegov poslanik sallallahu alejhi ve sellem i kloniti se onoga što je Allah zabranio i što je zabranio njegov poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Braćo moje, ovdje mnogi ljudi nemaju ovu stvar kod sebe. Kada dođe iskušenje, mnogi ovdje prvo šta rade idu u haram, ono što je Allah izričito zabranio i njegov poslanik sallallahu alejhi ve sellem, idu u kamatu, idu uzimaju kredite. I tu nema izlaza. Ako se Allaha bojiš, skoro me je jedan brat došao, zove me telefonom i ja mislim trebamo nešto hitno, neka
neki savjet. Kaže mi, trebam nešto hitno i trebamo mu je savjet od mene. Kaže, brate, situacija je ovakva. Protiv mene se vodi neki sudski proces. Ja moram da platim advokata. U ovih par dana, ako ga ne platim, robija, višegodišnje. Nemam drugog izlaza osim da idem da uzmem kredit. Subhanala, šta sad da mu kažem? Čovječ ode na robiju, familija mu tu. Brate, osloni se na Allaha, boj se Allaha, rekao. I ja znam, teško mi da mu kažem, nemoj uzimati kamatu. Ja sad mislim to treba 1,000,000, 2 kruna. Nemam ja rješenje, ali znam šta trebam da mu kažem, nemoj u kamatu. Da će Allah. Kaže, brate, samo sam te pitao, ja sam više da ne uzmem. Ali imam onaj dio sumnje, hoću da me ti samo malo podržiš, jel? Dobro, rekao, brate, koliko treba, sad ja gledam, da će 2 ili 3 miliona, reći. Kaže, treba mi 20.000 kruna. Eto ga rješenje, dobro, završili smo, brate. Završili smo, brate, i našli smo mu, isti dan smo mu našli. Ali čovjek se bojao Allaha, nije otišao, odlučio je da ne ide, ali ga je nešto ipak tištilo. Bojao se Allaha i Allah mu je dao izlaz. I posljednja stvar, što više tražiti oprost od Allaha, istighfar. Kakve sad veze istighfar ima sa povećanjem imetka? Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem u sahih hadisima navodi se da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem za sebe rekao, ja više od 70 puta tražim dnevno oprost od Allaha. Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Koliko mi kažemo dnevno astaghfirullah. Dakle, najprostiji oblik traženja istighfara. Oprosta jeste da kaže astaghfirullah. Ili rabbi gfirli. Astaghfirullah wa atubu ilih. Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem više od 70 puta. Kažu ashabi, pratili su Allahu poslanika sallallahu alejhi ve sellem na jednom sjelu, brojali su koliko je poslanik sallallahu alejhi ve sellem puta tražio oprost od Allaha. Više od 100 puta. Pazite šta je su ashabi gledali. Nisu gledali šta je Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem donio od imetka, šta je, kakvu je frizuru napravio, iako su i to pratili. Ali šta je on, šta je Allahu ekber, šta je ashabu palo na pamet? Da uzme, zna da Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem ne govori iz svoga hira. La yantiku anil hawa. On ne govori po hiru svome. I kaže, sad ću da brojim koliko poslanik sallallahu alejhi ve sellem na sjelu rekao, traži oprost od Allaha. I prenio nam ovaj hadis. Taj ashab. Vidiš da ga je ovo hajirli dijelo do sudnjega dana, kogod pročita ovaj hadis, koristi se od ovog hadisa, ide ovom ashabu na vagi, inša Allah, dobrih dijela. Kaže, brojao sam poslanika sa sallam na jedno sjelo. Koliko traje jedno sjelo? Sat vremena. Više od 100 puta je rekao astaghfirullah. E gdje je sad dokaz da ova riječ, ovaj postupak nama povećava imetak? U suri An-Nuh. Fakultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghafara. I rekao sam, kaže Nuh, tražite oprosta od gospodara svoga, on je zaista taj koji puno prašta. Yursili sama alaikum midara. Kaže, a on će vama poslati sa nebesa obilne kiše. وَيُمْدِدْكُمْ بِأَمْوَالٍ وَبَنِينَ وَيَجْعَلْ لَكُمْ جَنَّاتٍ وَيَجْعَلْ لَكُمْ أَنْهَارًا. I kaže, ako budete što više činili istighfar, tražili oprosta kod gospodara svoga, pored obilne kiše sa nebesa, koju će vam on poslati, daće vam bereketa, povećat će vam vaš imetak i vaše potomstvo i daće vam i njiva i daće vam rijeka kojima ćete zalijevati te njive. Treba li više dokaza? Ha? Treba li više dokaza? Kada citiramo dokaze iz Kur'ana. Stoga, braćo moja, imate 8 ovih tačaka kako postati milioneri.
pa bujnu na posao sljedeće godine, ako Bog da, da vidimo ovdje, jel, i kravatice, ili šalim se, kravatice nisu najgod, ali da vidimo tu malo parkirana onaj, jel, malo bolja auta i malo veća i da vidimo koje više dijete ovdje, jel, to je znak da se ovaj ders primi, jel tako, bit će ovaj ders i ako Bog da na SDO stranici, pa možete ponavljati gradivo. I da bude više lokala SDO i više škola Kur'ana, ako Bog da, i više braće koja će da finansiraju, jel tako? Molim Allah subhanahu wa ta'ala da nas uputi, učvrsti na put koji vodi do dženneta, da nam poveća znanje o njegovoj vjeri, da nam poveća bereket u imetku, da nam pomogne da ne upadnemo u ono što se zove haram imetak, da očisti naš imetak od nevaljalštine, od prljavštine, i ako Bog da učini naš imetak dokazom za nas na sudnjemu danu, a ne protiv nas. Amin ya rabbal alamin. Wa akhiru du'ana walhamdulillahi rabbil alamin. Allahu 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 Allah Allah.